Tošić. Ivanović ostaje na nogama, ima dobar šut. Ivanović pokušava odavde, siguran je Vladimir Bajić, ali ono što je pozitivno za sve neutralne gledalce, eto posle 40-ak sekundi. Skače Stanojlović, dobio prednost, dakle, u odnosu na Milana Bojovića. Kakva sada greška, krade loptu Adetunđi, ovde Đekoviću, Adetunđi! Može li gore od ovoga u datoj situaciji, imao je još 5-6 metara ka golu. Vranješ, velika greška, ide sada Stanojlović koji čak i obilazi Vranješa, moglo bi ovo da bude vrlo opasno. Stanojlović i brani Filipović. I nova je šansa, Jovanović, kako je samo zgužvao loptu. Očajan potez Ognjena Vranješa. Nije to ipak iskoristio domaći tim. Đorđe pa Stefan. U Beograd tada stiže zahuktali Kragujevački Radnički. Tošić. Dobar potez Ivanovića. Docić brani ovo. Golman napretka Vladimir Bajić. 22. minut. Novi. Nastavljena igra vrlo brzo. Stojiljković. Na pravo mesto je Tošić, ali evo šuta, neće biti gola. Odbranio se Čukarički nekako. Mislim da je ovde sve regularno, da lopta nije prešla gol liniju. Nikčević. Docić. Ništa nije svirao Simović, igra se dalje, Nikčević, dobri potez i sada može sve da kruniše, Nikčević komplikuje, čeka i onda centrira. NDI, Docić okrenuo se na levu nogu, neće ni on šutirati. NDI, pada ovde fudbalerčuk. Sisoko, vara Zličića i onda ponovo šalje pas ka Nikčeviću. Ivanović. Levom nogom, prilika za Čukarički, ili je barem... Dobar ovde u veznom redu Filip Jović. Vukajlović. Ponovo dobija loptu Vukajlović, podiže glavu, ide centar šut. I šanse za napredak, Zličić! 1-0 vodi napredak od 38. minuta, strelac je Lazar Zličić. Velika je bila uloga Nikole Vukajlovića u ovom pogotku napretka, evo i zbog čega on je odigrao. To bi trebalo da je to. Kraj prvog poluvremena u Kruševcu, napredak vodi 1-0 protiv Čukaričkog u odloženoj utakmici osmog kola Mozarbet Super Lige Srbije. Gol smo videli u 38. Možda i bespotrebno ovde Bajić komplikuje, ali lopta je stigla do Dušana Stojiljkovića. Ubrzava Stojiljković, dobri su ovo potezi, a onda deluje da će i pas biti kvalitetan. Đorđe Jovanović, Jovanović! Ništa od novog gola Đorđa Jovanovića u Superligi Srbije. Jovanović. Jović. Docić mogao bi da šutira. Da li je prekršaj? Jeste. Definitivno da je Čukarički preuzeo kontrolu nad posedom i da pokušava da kontroliše sada sve. Ivanović. Njegov centar šut, Adetunđi. Posle dužeg vremena Čukarički uputio šut u okvir gola. Sandej Adetunđi je po treći put pretio. Ima nisko težište, vrlo nezgodan za čuvanje. Tošić. Sing. Tošić centrira, Adetunđi i opet je ovo lak zadatak za Vladimira Bajića. Subotić bio je svestan da je rizično vratiti loptu golmanu. Sada ne toliko. Filipović. Nikčević.
Oduzimamo loptu Nenadović, zastavica je dole i ovo je šansa za napredak. Tomić po ovakvom blatu nije mogao bolje da iskontroliše loptu. Sisoko, Miladinović, ide tu Tošić, zanimljiva ideja, Cvetković, ostaje 1-0, najbolja intervencija Vladimira Bajića u drugom poluvremenu ili najznačajnija. Menjaće Vladimir Gaćinović i to... Adžić ipak pokušava direktno, brani to Bajić i bit će novi korner. Filipović. Brani se napredak. Ističe i četvrti minut sudijske nadoknade. Zličić ostaje na travi. Simović gleda na sat i to je to. Nastavljena je rezultatska kriza Čukaričkog i posle utakmice u Kruševcu. Napredak je uspeo da savlada gost iz Beograda 1-0. Grle ovde.